i vizuelno je inoviran i za kratko vrijeme je pobrao mnogi simpatije. Na sajtu se mogu naći sve informacije o aktivnostima opštine. Tehnički i vizuelno je osavremenjen, a podaci se svakodnevno ažuriraju. Više o tome je Slobodanka Roganović, rukovodila službe predsjednika opštine. Na samom sajtu opštine Nikšić mogu se pronaći sve informacije vezane za samu opštinu, za sve organe lokalne uprave, za javna preduzeća i institucije, za međunarodne projekte. Tu se nalaze sva naša strateška dokumenta, tu su akcioni planovi, tu su urbanistički planovi, sve ono što je vezano za procedure javnih nabavki, IPA projekti, takođe oblast etičkih komisija, etičkih kodeksa, akcioni planovi za borbu protiv korupcije. Takođe, postoji mogućnost da građani postave pitanja, kao i da nađu željene informacije. Naši građani mogu naći sve one obrasce, formulara i zahtjeva koje najčešće upućuju prema organima uprave, kao i sve nadležnosti pojedinačne organe uprave, tako da u svakom momentu znaju kom organu za koju proceduru da se obrate. Takođe, tu je i rubrika Pitajte nas, tako da svi zainteresovani mogu postaviti pitanjima, u zavisnosti od nadležnosti, na ta pitanja njihova biće u najkraćem mogućem roku i odgovoreno. Adresa sajta je www.nikšić.me. Za tekstualni dio zadužena je služba predsjednika opštine, dok je tehnički osmislio Miloš Tomašević.